Jezik za zubima držale su zvijezde Top Starsa kako bi jednoj mladoj Osječanki priredili iznenađenje koje će joj promijeniti život. I uspjeli su. Zbog financijskih problema i neodgodivih obaveza, Ana Marija je morala odustati od plesačkog angažmana u projektu, no jedan jedini Frankin posjet slavonskoj metropoli sve je promijenio. Detalje zna Nancy Profaca. Top Stars donosi vam Samsby. Stotine mladih i ambicioznih plesača u prvoj postavi Top Starsa mjesta je bilo samo za njih 15. Svoje je mjesto tu tražila i mlada Osječanka Ana Marija Kovačević. To je jedna moja velika želja za plesati na velikim pozornicama. I uspjela je. Zahtjevni žiri s Indirom i Frankom na čelu izabrao ju je u prvu postavu. Sreća neizreciva, ali nije baš dugo trajala. Ana Marija je učenica s gomilom školskih obaveza, koje bi zbog dvomjesečnog preseljenja u Zagreb morala zanemariti. I troškovi su veliki, ne može ih pokriti. Rezultat je mogao biti samo jedan. Morala je odustati od svog sna i mjesto u plesačkoj postavi Top Starsa prepustiti nekom drugom. Jako sam tužna jer dosta sam vremena i nada polagala u to da budem na tim audicijama, ali eto, to je sada otišlo u vjetar, ali što sad radim, kako je tako je. No dobro se stvari ne pušta tako lako iz ruke. Zna to dobro naša zvijezdana ekipa iz Top Starsa i zato su ambasadoricu Franku poslali u Osijek. Bog svima, evo ja putujem prema Osijeku gdje idemo iznenaditi Ana Mariju, plesačicu koja je rasturila na svim plesnim probama, ali nažalost zbog školskih obaveza i zbog udaljenosti nije mogla nama se pridružiti i prisustvovati u Top Stars projektu. Ona ne zna da mi upravo idemo posjetiti i ne zna da je zapravo Top Stars tim njoj omogućio ponovno sudjelovanje. Evo nas, dolazimo, blizu smo. Halo? Bog, curke, ovako. Je li možda neko od vas pleše? Ja, da. Ti plešeš? Da. A kako se zoveš? Ana Marija. Pa, tebe tražim. Baš tebe tražim. Uglavnom, ja sam poslana iz Top Starsa da te pozovem natrag s nama da plešeš u Zagreb. S tobom. Pa da, s nama. Stvarno? Da. Bravo. Ozbiljno, da. Ne, da. Šta? Ne razumijem. Za... Pa dolaziš nama u Zagreb i s nama ideš na turneju, Top Stars turneju. Čini se da će Ana Marija ipak živjeti svoj san i plesati na najvećim pozornicama Lijepe naše. Takav talent šteta je zanemariti. Evo ljudi, sad ćete vidjeti zašto smo se u Osijek vratili baš po Ana Mariju. Ples na cesti prekinuli smo jer sretne su se vijesti trebale podijeliti i s najmilijima. Cijela obitelj podržava svoju miljenicu, a ona satima nakon susreta s Frankom još u pozitivnom šoku. Ostala sam jako iznenađena i jednostavno nisam znala što da kažem kada sam vidjela da ću sudjelovati ipak u tome projektu u kojem sam dala toliko puno nade i vremena i snova i sada kada znam da će stvarno to biti tako kako sam zamišljala u početku, dok sam još mislila da samo snovi ostaju snovi, jako mi je drago. No čeka je puno posla, mora nadoknaditi sve probe na kojima nije bila i 13. studenog biti spremna na pozornici Zagrebačke arene dati sve od sebe. I zato je odmah spakirala kufere i krenula za Zagreb. I što je još važnije, tu počinje ostvarivanje njezinog velikog životnog sna. Top Stars donosi vam...